إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه جل في علاه. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، زيست سلاح الله إزاح بالله فلقد الله سبحانه وتعالى زيست سلاح الله إزاح بالله فلقد أصفرتك سلاح بوستيجي Zaista sva hvala i zahvala pripada onome kome ćemo se svi vratiti. Donosimo salavat i salam na posljednjeg Božjeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najodabranije biće koje je hodilo zemljom, njegovu časnu porodicu, njegove drugove ashabe, najbolju generaciju muslimana i ljudi za koje je Allah subhanahu wa ta'ala potvrdio to, a i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i sve oni koji slijedi i nosi u srcu ono sa čime je došao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zaista je najbolji govor Allahov govor. I pričati o nečemu drugom i porediti to sa Allahovim govorom je nešto što je nemoguće. I sva ostala poređenja su nemoguća u poređenju sa govorom Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ćemo se shodno tome, nadajući se Allahovoj nagradi, večeras govoriti o dijelu Allahovog govora koji je spustio nama ljudima, da bi nam to bila uputa i da bi uz pomoć Allaha subhanahu wa ta'ala popravili svoje stanje i da bi bili od sljedbenika Allahove vjere i Allahovog govora onako kako je to ispravno. Jer kaže ulema, ko ne uči Kur'an, taj izbjegava Kur'an. Ko uči Kur'an i o njemu ne razmišlja, i taj izbjegava Kur'an. Ko uči Kur'an i razmišlja o njemu, a ne radi po njemu, i taj izbjegava Kur'an. Znači, da bi naše razumijevanje Kur'ana bilo ispravno, prvo ga moramo učiti. Zatim moramo razmišljati o njemu i razumijevati ga onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan time i kao pečat toga, kao vrhunac toga, kao nešto sa čime se postiže potpuna nagrada, to provesti u svoj život. Pa se, kako ulema kaže, Kur'an dijeli na tri dijela. Sve što je u Kur'anu može se podijeliti u jednu generalnu podjelu. I ta podjela se svodi na tri dijela. Prvi od tih dijelova jeste naredbe i zabrane. Naredbe i zabrane. Druga podjela jeste ono što je bilo
ono što je trenutno i ono što će biti. Znači, događaji koji su bili, događaji koji su trenutno i događaji koji će biti do sudnjeg dana. I treća podjela jeste podjela o Allahovim svojstvima i Allahovim imenima. Znači, to su tri podjele Kur'ana i o događajima Kur'ana. Pa ćemo naći da sve sure u Kur'anu imaju svoje naslove. Imaju svoje nazive. I ti nazivi su od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ti nazivi su od Allaha subhanahu wa ta'ala, makar neke sure imale više imena. Sva ta imena su od Allaha subhanahu wa ta'ala. I po tome se Kur'an razlikuje od ostalih takozvanih vjerskih knjiga koje postoje danas na svijetu. Jer su nazive tim knjigama dali ljudi i imena tim knjigama su dali ljudi. A Allah subhanahu wa ta'ala svakoj suri daje ime. I svaki naziv suri ima nešto što je spomenuto u toj suri, osim jedne suri. A ta sura je suratul Ihlas. Iskrenost. I u toj suri se nigdje ne spominje iskrenost. I cijela ta sura govori o Allahu subhanahu wa ta'ala i svojstvima Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ćemo danas uz pomoć Allaha subhanahu wa ta'ala nešto progovoriti o suri Al-Qiyame. Pa na samom početku suri, sura počinje sa bismilom. Bismillahirrahmanirrahim. Odmah na samom početku pouka za nas. Onako kako počinje svaka kur'anska sura, tako treba da počinje svaka dobra stvar i svaki dobar posao u našem životu. I po tome treba da nam bude kur'an vodilja. Ako je Aisha radijallahu anha rekla da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio Kur'an koji hoda, onda ćemo naći zasigurno da je svaki njegov posao koji je dobar počinje sa imenom Allaha subhanahu wa ta'ala. Svaki njegov posao koji je dobar je počinjao sa imenom Allaha subhanahu wa ta'ala. I tako i mi treba da organizujemo svoje živote. Da nam to postane dio našeg života. I da na taj način se potrudimo da bi izbjegli da radimo hrđava djela. Jer subhanallah, priroda čovjeka je takva. Nemaš potrebu da kažeš bismilo ako hoćeš da uradiš neko hrđavo djelo. A kako kaže Hafid Adnan, koji je bio ovdje, nećeš, kaže, naći ni jednog duhanđu da uzme cigaru da je bismilom zapali. Nećeš naći. Jer u dubini čovjeka svaki čovjek zna šta je ispravno, a šta nije ispravno. I svaki čovjek zna da Allah subhanahu wa ta'ala bdje na njim. I sve što izbjegava, da uradi od dobra i da poziva na dobro, to mu šeitan došaptava lažne nade i lažna došaptavanja i govori mu neke stvari, ono, u smislu, pokajat ćeš se kad ostariš, ima igori od tebe ili ovo ili ono. I sve su to došaptavanja koja šeitan došaptava čovjeku. Međutim, ako čovjek hoće uputu, i ako je potrađi, i ako se potrudi u tome, zaista će mu Allah subhanahu wa ta'ala tu uputu i dati. A koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi? I kome Allah subhanahu wa ta'ala da svoju uputu, sigurno taj neće propasti, taj neće zalutati i taj neće biti gubitnik. Makar oni koji razmišljaju dunjalučkom pameću i koji u svojim glavama imaju nekakvu dunjalučku matematiku, smatrali da je taj čovjek gubitnik, taj čovjek je na dobitku. Taj čovjek je na dobitku. Pa najviše što ti mogu uzeti na ovom prolaznom svijetu jeste život. Najviše. Nema ništa vrednije da ti mogu uzeti na ovom svijetu.
Nema ništa zašto se čovjek više trudi osim da sačuva taj svoj život. Jer sve mu je ostalo uzaludno ako nema tog života. Pa shodno tome ono što najviše mogu da ti uzmu, a i to ne mogu bez odredbe Allaha subhanahu wa ta'ala, to je tvoj život. Poput onog čovjeka u suri Jasin. Koga su ubili i kontali da su mu nanijeli nešto loše. Kontali da su ga se riješili. Kontali da su ga napravili gubitnikom. A šta on kaže? Ja lejte kao mi jalemu. Da Bog do moj narod zna. Da Bog do moj narod zna. Bima gafere li robbi. Kako mi je samo moj gospodar oprostio. Kako mi je samo moj gospodar oprostio. Ma dželeni mi nad mokremi. I učinio me od onih koji su ugošćeni. Na najljepši način. To je prvi primjer. Drugi primjer jeste primjer Džafera ibn Ebi Taliba, koji je u bici uzeo zastavu u svoju desnicu. Zastavu islama. Pa je, kaže, nosio tu zastavu svojom desnicom, pa su mu je osjekli. Znači, nekom logikom su razmišljali da su mu nanijeli gubitak. Pa je, kaže, uzeo zastavu u svoju ljevicu. Pa su mu i ljevicu osjekli. Pa je, kaže, ostacima ruku prihvatio zastavu i priveo u svoja prsa sve dok ga nisu ubili. Kontali da su ga se riješili. Kontali su da je izgubio. Kontali su da je zastava islama pala. Međutim, šta kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem? Vidim, kaže, svog Amidžića Džafera. U džennetu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala mu njegove dvije ruke zamijenio krilima i leti, kaže, džennetom od dvorca do dvorca, od drveta do drveta. La ilaha illallah. Musliman, odnosno vjernik, ne može biti na gubitku. Šta god ti uradili, šta god ti učinili, šta god kontali o tebi, kakve god spletke ti spremali, znaj da im Allah subhanahu wa ta'ala poručuje وَمَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرَهُمْ. Oni su, kaže, spletke spletkarili, a kod Allaha su njihove spletke. Allah je znao za njihove spletke. وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ أَنْ تَزُولَ مِنْهُ جِبَالُ. Makar, kaže, njihove spletke bile tolike da se brda od njih ruši. Znaj da Allah subhanahu wa ta'ala znao za njihove spletke. I znaj ako je Allah subhanahu wa ta'ala s tobom. I znaj da ako je Allah subhanahu wa ta'ala iznad tebe. I znaj da ako Allah subhanahu wa ta'ala bude tvoj veli, tvoj zaštitnik, da nema onoga ko će ti nauditi. A kome je Allah subhanahu wa ta'ala veli? Allahu veliju ladine amenu, kaže Allah u suri Bekara. Allah je veli, Allah je zaštitnik onih koji vjeruju. Onih istinskih vjernika. Pa šta im Allah subhanahu wa ta'ala, na koji način se manifestuje ta Allahova zaštita? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala ih iz tmina izvodi na svjetlo. Allah subhanahu wa ta'ala ih iz tmina izvodi na svjetlo. Pa nađemo čovjeka koji je bio u ma'sijetu Allahu subhanahu wa ta'ala dugo godina. Dugo godina je činio ma'sijet Allahu subhanahu wa ta'ala. Radio je šta je radio. Pa ga Allah subhanahu wa ta'ala pogleda. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala usliša jednu njegovu iskrenu dobu. Pa ga iz svega toga izvuče. Pa ga iz svega toga izvuče. Iz toliko tmina, iz tolike propasti, iz toliko grehova, koje da je počinio prema nekim ljudima, ako bi bili u stanju, ubili bi ga i prikratili bi njegov život. Allah subhanahu wa ta'ala ga izlađe. Allah subhanahu wa ta'ala mu daje uput. Allah subhanahu wa ta'ala ga sprečaje. Sprečaje da dalje čini masijet Allahu subhanahu wa ta'ala. I Allah subhanahu wa ta'ala ga se ne odriče. Allah subhanahu wa ta'ala za njega kaže da je njegov. Pa kaže, kul, reci,
Ja ibadi, o robovi moji, Allah subhanahu wa ta'ala i sebi prepisuje. Koga? One koji su se prema sebi ogriješili. Allah subhanahu wa ta'ala i se ne odriče. I naziva ih njegovim. I šta im kaže? La taqnutu min rahmetillah. Zabranjuje im da gube nadu Allahovu milost. Zabranio im Allah subhanahu wa ta'ala naredbom da gube nadu Allahovu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. I stavlja riječicu inne, koja u arapskom jeziku znači potvrđivanje, taukid. Zaista će Allah sve grijehe oprostiti. Inna hu huwal ghafuru rahim. Zaista je, kaže, on koji oprašta i onaj koji je milostiv. To je Allah subhanahu wa ta'ala. To je Allah subhanahu wa ta'ala. To je Allah subhanahu wa ta'ala koji se nama kune u suri Qiyame, pa kaže, kunem se danom kada smak svijeta nastupi. A kad Allah subhanahu wa ta'ala koristi zakletvu, znaje da te poslije zakletve dolazi nešto što je veoma važno. Pa Allah subhanahu wa ta'ala pojača i tu zakletvu. I kaže: "Vala uksimu bin nafsi lawwame." I kunem se dušom koja sama sebe kori. Allah subhanahu wa ta'ala se kune dušom koja sama sebe kori. Pa imamo više mišljenja ovdje šta je duša koja sama sebe kori. Pa je najispravniji govor, kako ulema kaže, onaj kada, kaže, tijelo počini gre, duša kaže osjeti teškoću i kori svoje tijelo koje je počinilo taj gre. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kullu bani Adam, svaki sin Adamu griješi. A najbolji griješnici su oni koji se kaju. Walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah." Oni, kaže, koji kada urade nešto loše, u drugom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum." Ako, kaže, urade neko hrđavo djelo ili prema sebi nepravdu učine, zekaru Allah. Sjeti se Allah subhanahu wa ta'ala. Sjeti se da će melek zapisati taj grijeh ako se ne pokaju za njega. I sjeti se da će pred Allahom subhanahu wa ta'ala odgovarati za taj grijeh. Pa šta urade poslije toga? Vestagferu li zunubihim. I pokaju se za svoja loša djela. Ma men jagferu zunuba i Allah. A ko će, kaže, oprostiti grijeh ako neće Allah subhanahu wa ta'ala? Koliki god taj grijeh bio malan, koliko god ga čovjek smatrao ništavnim. Jer ulema je postavila jedno zlatno pravilo. Ulema je postavila jedno zlatno pravilo. Jedno kavajt koje nam treba biti vodilja do kraja života. Nema, kaže, velikog grijeha ako se za njega kaje i nema malog grijeha ako si u njemu ustraja. To nije mali grijeh. To vremenom postaje veliki grijeh. To vremenom postaju brda grijeha, da nas Allah subhanahu wa ta'ala toga sačuva. Pa dalje šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ayahsabu al-insanu allan najma'a al-'azame." Nakon ove dvije zakletve, što nam Allah subhanahu wa ta'ala ukazuje da trebamo biti pažljivi za što će doći posli, šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Zar čovjek računa i zar čovjek misli da njegove kosti nećemo sabrati? Zar čovjek računa i zar čovjek misli da njegove kosti nećemo sabrati? Zar se može to desiti da čovjek pomisli da ti Allah subhanahu wa ta'ala neće kosti sabrati i oživiti te? Pa šta im Allah subhanahu wa ta'ala odgovara? Šta im Allah subhanahu wa ta'ala odgovara? Kaže, hoće. Ti govori da neće, Allah subhanahu wa ta'ala govori da hoće. I moraš na ovom svijetu govoriti da neće, ali će doći vrijeme kad će se to obistiniti. I ne zaustavlja se Allah subhanahu wa ta'ala na tome, da mu kaže hoćemo. I to bi pametno bilo dovoljno. Već Allah subhanahu wa ta'ala kaže: mi ćemo vratiti jagodice prsta njihovih.
mi ćemo vratiti jagodice prstanja. One tvoje jagodice, koje samo ti od svih ljudi imaš, unikatne. Znaj da će ti to Allah subhanahu wa ta'ala i to će ti stvoriti. Ne samo da će ti sabrati kosti, ne samo da će te oživiti, ne samo da će ti, da ćeš doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala, već ćeš doći i sa onim jagodicama. One sve jagodice na tijelu koje imaju na prstima. Doćeš pred Allaha subhanahu wa ta'ala sa tim i takvim jagodicama, sa tim i takvim jagodicama će doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. To je obećanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I od Allahove mudrosti i od Allahove moći na ovom svijetu jeste da ćete Allah subhanahu wa ta'ala usmrtiti na onome na čemu si proveo svoj život. Kako si i na čemu si proveo svoj život? Čemu si težio? Zašto si se borio? Šta si tražio? Šta si sticao u životu? Na tom ćete Allah subhanahu wa ta'ala usmrtiti na ovom svijetu. A kako te Allah subhanahu wa ta'ala usmrti, tako ćete i poživiti. Tako ćete i poživiti i takav ćeš doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa zbog čega onda ljudi izbjegavaju Allaha i Allaha subhanahu wa ta'ala? Zbog čega onda ljudi radi grijeh? Između ostalo i zbog stvari što konta i razmišlja da će to biti neko drugi. Da će to biti neki drugi svijet. Da će to biti neka druga pravila. Da će to biti neka druga mjerila. Da će to biti neko drugo okruženje. Ne tako mi Allah subhanahu wa ta'ala. U ovom stanju, u kakvom si sad, svjestan dunjaluka, kada ti dođe melekul meut, vidjet ćeš ga, a duša će ti još biti u tijelu. U ovom stanju dunjalučku, u ovom razmišljanju ćeš vidjeti melekul meut. Nećeš biti nesvjestan. Neće to biti neko drugi kada ti melekul meut dođe. Sa ovim mozgom, sa ovim razmišljanjem, sa ovim tijelom, makar bio u komi, makar ne mogu pričati, vidjet ćeš melekul meut. I vidjet ćeš ga u ovom stanju. A zbog čega? Da ono što je bilo gajb postane ovako. Ono što je bilo skriveno da postane vidljivo. Da se obistini obećanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže bel yuridu l'insana li jafđura amame. Ali čovjek hoće dok je živ, da griješi. To je priroda čovjeka. Ovdje se misli na nevjernike. Ovdje se misli na nevjernike. I na oni koji nemaju ništa sa vjerom Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kako Allah subhanahu wa ta'ala opisuje u sljedećem ajtu? Ko je taj? Ko je taj za kojeg Allah subhanahu wa ta'ala kaže da hoće da griješi dok je živ? Jes'elu ejjane jom el qiyame. Kaže, pita, pa kad će više taj sudnji dan? Kad će smak svijeta doći? Pa de ako je to tako, de nek mi se to desi. De ako ovo, de ako ono. Allah subhanahu wa ta'ala obećava kada će doći sudnji dan. I kako će biti stanje kad dođe sudnji dan? U kakvom će stanju biti ljudi? Sa ovim mozgom neće to biti niko drugi. Prvi ja, pa svi ostali. Sa ovim tijelom, sa ovim načinom razmišljanja. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ. Šta će biti kad dođe sudnji dan? Allah subhanahu wa ta'ala kaže kada se pogled umoči. Sve ono što su ti pričali, sve ono što je do tebe dolazilo, sve ono što si čuo o tome, a bio je hak, i ono što ti je Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik obećavali, desit će se tada. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ. Kada se kaže pogled umoči. Kući će se pogled. وَحَسَفَ الْقَمَرَ. I kad se kaže mjesec pomrači, nestaće svjetla mjeseca, nestaće svjetla sunca, nestaće svjetla sunca. وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرَ. I kaže, spojit će se sunce i mjesec. Allah će smotati sunce i mjesec. Nestaće svjetla. Uopšte neće svjetlo postojati.
neće biti ništa da osvjetli, osim svjetla Allaha subhanahu wa ta'ala. E sad, šta će čovjek povikati u tim u te momente? Ovdje sad dolazimo do onoga da će čovjek biti u ovom stanju kako je na ovom svijetu. Da će čovjek ovim tijelom i ovim razmišljanjem i ovim mozgom doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Reći će ono što je govorio i na dunjalku. Jakulu l'insanu jevme idin ejnal mefar. Toga dana će čovjek reći kuda da se od ovog pobjegne. Kuda se bježi? Bježu na dunjalku. Izbjegavao Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa onaj iz mesčida ili iz džamije pozivao ga Allahom subhanahu wa ta'ala, on bježe u kafanu. On bježe u svoju kuću i zaključavao se. Mogu bježati na ovom dunjalku. Onaj pozivao da se udjeli sadaka, on se zaključavao u svoju kuću, okretao glavu. Sve su to bježanje. Pa će i tog dana povikati taj isti čovjek. Ej, normalno. Kuda da se pobjegne? Kud bježat? Ne bi li čuo neki savjet? Ne bi li ga neko posavjetovao? Ima li gdje kakvo sklonište? Ima li gdje kakva sigurna zemlja? Ima li gdje kakvo mjesto koje je sigurno da bi se od toga moglo pobjeći? Ne, to je strašno. Strašno je to, srušit će se nebesa. Sunce će se srušiti. Biće poravnata zemlja, neće biti brda, ničega. Allah subhanahu wa ta'ala će poravnati. Allah subhanahu wa ta'ala će poživiti životinje, ljude, one dinosauruse. Svi će biti poživljeni. Pa ćeš vidjeti možda lava pored sebe. On će se brinuti o sebi u svog zdrava, neće te gledati. Pa ćeš vidjeti zmiju, pa ćeš ovo, pa ćeš ono, neće te pogledati niti nju ni ona tebe. Biće ljudi bez odjeći. Ljudi će biti bez odjeće onake kakve je Allah subhanahu wa ta'ala prvi put stvorio. Pa će reći kuda da se bježi. Kud bježa? Pa im Allah subhanahu wa ta'ala odgovara kella. Nema bježanja. I to kella nije la. Nije ne. Ne može. Nema bježanja. Već kella je negacija sa ukorom. Allah subhanahu wa ta'ala kaže kella la wazer. Nema bježanja. Nema utočišta. Nema utočišta. Trebao si na ovom svijetu bježati. Ali bježati na pravo mjesto. Trebao si poslušati Allaha subhanahu wa ta'ala kada ti je govorio fefirru ila Allah. Bježte Allah. Trebao si poslušati Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. Trebao si bježati na ovom svijetu kud je trebalo bježati. Kad ti je Allah subhanahu wa ta'ala govorio vesari ila magfirati min rabbikum i požurite oprostu svoga gospodara. Požurite oprostu svoga gospodara. Tu bježi. Bježi od ove fitnje koja je na ovom svijetu. Bježi od grija koji te poziva. Bježi od propasti koja se zove dunjaluk i njegovi grijesi i njegovi ukrasi. Bježi dok možeš. Nemoj bježati kad dođeš pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Tad neće biti potrebe da bježiš. Ako zaslužiš dobro, Allah subhanahu wa ta'ala će te sebi prigrliti. Ako zaslužiš milost Allaha subhanahu wa ta'ala, neće biti potrebe da ikud bježiš. Radovat ćeš se tome danu. Radovat ćeš se tome danu kad ti Allah subhanahu wa ta'ala obriše grijehe iz tvoje knjige. Pa ćeš, kaže, vidjeti čovjeka, pogledat će u svoju knjigu, pa će je brzo zatvoriti i kaže, lice će mu promijeniti boju, postaće, kaže, bijel i toliko prebrnut da ga se neće moći prepoznati. Neće se moći prepoznati čovjek od straha kad vidi svoje grijehe u knjizi. Pa će ponovo otvoriti knjigu i naći se da Allah subhanahu wa ta'ala obrisao sve grijehe. Zamisli te počasti. Zamisli te radosti. Kad otvoriš Allah subhanahu wa ta'ala ti sakrije tu sramotu. Sakrije ti tvoje grijehe. Obrisuo ti Allah subhanahu wa ta'ala tvoje grijehe i da nas Allah subhanahu wa ta'ala time počasti i zamijenuje u dobra djela. E onda dolazi druga priča. Onda se kaže lice vraća u stanje kakvo je bilo. Onda lice postaje radosno.
i podiže knjigu i kaže ha umukra u kitabi, čitajte, evo je, ovo je moja knjiga. Podići će kaj svoju knjigu, sam radosno, i reći će ovo je moja knjiga. Ovo je moja knjiga. Ja sam se nadao da ću sresti svoga gospodara. Ja sam se trudio, ja sam radio. Ja sam molio Allaha subhanahu wa ta'ala da mi pokrije sramote, pa mi je Allah subhanahu wa ta'ala to i pokrije. Pa me Allah subhanahu wa ta'ala počastio. Pa me Allah subhanahu wa ta'ala uzdigo. I šta ti preostaje? Uradio si što je bilo do tebe. Položio si sve ispite. Vječnost je u pitanju. Šta ti ostaje u tim momentima? Nego da podigneš svoju knjigu koja je u tvojoj desnici. I povičeš ha umukra u kitabi. E zato se treba boriti. E zato se treba truditi. Možda se neko frajeriše sa nekim autom i govori ovo je moj auto. I otvara vrata. I pušta glasnu muziku da bi ga što više ljudi vidjeli. I pravi od sebe nakazu još na ovom svijetu, samo da bi bio što više u centru pažnje. Da bi se ponosio grijehom koji radi. I govori, ovo sam ja. A mi to nećemo. Mi se tome ne trudimo. Mi se trudimo da dođemo pred Allaha subhanahu wa ta'ala i da se ponosimo svoju knjigu. Da podignemo svoju knjigu. I da kažemo, ha umukra u kitabi. Ovo je naša knjiga. Ja sam se, kaže, nadao da ću sresti svoga gospodara. Pa je ti ja iša te rabije. Njemu, kaže, pripada da sretnim životom živi. Ima se čime ponositi. Allah ga neće osramotiti. Allah subhanahu wa ta'ala će ga uvesti u džennet, čije prostranstvo kolika su nebesa i zemlja. To je ono čime se trebamo ponositi. I to je ono čime trebamo težiti. I to je ono što trebamo tražiti na svakom mjestu. I ne zamarati se šta će čovjek reći ako ti odiš tu. Pa vidim to tražiti. Allah subhanahu wa ta'ala zna zato da ja to vidim tražiti. Ne zanima me bolan šta će mi neko reći po tom pitanju. Ne zanima me bolan što ću ja biti sam na tom putu. Ne zanima me bolan što će moj otac imati nešto protiv toga. Ne zanima me bolan što će moje dijete imati nešto protiv toga. Ova ili ona. Idem Allahu subhanahu wa ta'ala. Idem Allahu subhanahu wa ta'ala. I onda kad čovjek se razračuna po tom pitanju, onda do njeg ne dopiru oni laveže cuka sa strane. Nemoguće, jer on ima jasan cilj. A kad imaš jasan cilj i kome ideš, onda se nadaš i pomoći toga kome ideš. A taj kome ideš, ti obećaje svoju pomoć. I kaže ti, Estaizu billah, vakjane haqqan alejna nasrul mu'minin. I nama kaže, Allah subhanahu wa ta'ala je haq. Nije samo rekao, Allah subhanahu wa ta'ala nama pripada pobjeda vjernika. Vakjane haqqan alejna nasrul mu'minin. To je istinski tako. Ne smiješ posumnjati u to jednog momenta. Makar te ubili, makar te razapinjali, makar ti komad po komad tijela trgali. Moraju ti ove riječi biti ušima. Moraju ti ove riječi biti ušima. Vakjane haqqan alejna nasrul mu'minin. Pa nemoj se pitati kako će. Ti samo budi vjernik. Ti samo budi ono i onaj kome Allah subhanahu wa ta'ala obećaje pobjedu. Nemoj se sikirati kako će to biti. Nemoj se sikirati kad će to biti. Nemoj se sikirati na koji će taj to način biti. To ti Allah subhanahu wa ta'ala obećaje. Allahu obećanje je hak. A dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže ila rabbike jevme idinil mustaqar. Toga dana će gospodar tvome biti prepušten. Sve oni što ti govore, zaštitit ćemo te, štitit ćemo te, ovo ili ono, toga dana sve pada u vodu. Toga dana tvoj slučaj ide direkt tvome stvoritelju.
I toga dana nema posrednika, osim onoga kome Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli posredovanje. Toga dana ti sa svojim slučajem, sa svojim koferom, sa svojim djelima, ideš pred Allaha subhanahu wa ta'ala i polažeš račun. Pa šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje? Yunabba'u l'insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Toga dana će taj čovjek biti obaviješten šta je pripremio, a šta je propustio. Toga dana te Allah subhanahu wa ta'ala obavještava šta si pripremio, a šta si propustio. I kaže, sam protiv sebe će čovjek posvjedočiti. A svaki nevjernik u momentu smrti posvjedoči da je nevjernik, ne bi se spasio. Ne bi mu to svjedočenje bilo od koristi. Pa znamo da je najveći vladar Firaun u momentu smrti povikao, ja vjerujem u gospodara Musa i gospodara Harun. Vjerujem sam. Došlo je. Melekul Maut se počeo primicati. To je ono stanje koje smo spominjali malo prije. Tad vjeruješ. Tad vjeruješ. Ali ti Allah subhanahu wa ta'ala poručuje, uzalud će mu biti to što će svoje opravdanje iznositi. To ne govorimo mi svojim riječima. To nije naš govor. To nije ono za što se nekome prigovara da je puno žestok. To poručuje Allah subhanahu wa ta'ala. Kome pripada vlast na nebesima i na zemlji. Pa kaže, uzalud će mu biti taj dan što će svoje opravdanje iznositi. Uzalud će mu biti što će govoriti, gospodaru, ja navio za ovoga, bila utakmica, pa nisam klanio namaz, eto, bila utakmica. Gospodaru, eto, ja nisam mogao klanjati, eto, ja kasno lego, neki filmovi bili, pa nisam mogao kada da klanjam sad. Uzalud će toga dana. Uzalud će toga dana opravdanja iznositi. Pa Allah subhanahu wa ta'ala u tajnim ajetima savjetuje poslanika kako da se ponaša prilikom dostavljanja objave. Pa kaže, ne izgovaraj Kur'an jezikom svojim da bi ga što prije zapamtio. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao želju da što prije nauči Kur'an, da mu što prije objava bude dostavljena. Jer nije to bilo jednostavno stanje. Pa ga Allah subhanahu wa ta'ala Kur'anom odgaja. Allah subhanahu wa ta'ala ga objavom odgaja. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga ga ohrabruje. Kaže, mi smo dužni da ga saberemo da bi ga ti čitao. Allah će to uraditi. Allah će sabrati Kur'an. Allah se zarekao da će čuvati Kur'an. I smiruje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fe iza qara'nahu fattabi' Qur'ana. I kada ga čitamo, ti prati čitanje njegovo. Thumma inna alejna bayan. A mi smo, kaže, dužni posle toga da ti objasnimo. Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku dostavlja Kur'an potpuno. I odgaja ga Kur'anom kako da se ponaša prema Kur'anu. To je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa dalje Allah subhanahu wa ta'ala se obraća ljudima. Pa kaže, kella bel tuhibbuna al-ajila. Uistinu vi ovaj prolazni svijet volite. Wa tadharuna al-akhira. A kaže onom drugom, malo brigu volite. Zbog čega se ovo dešava kod ljudi? Zbog čega se ljudi ne trudi za Allahovu vjeru? Evo odgovor. Zato što nije sredio sam sa sobom. Nije se razračunao sam sa sobom u dnevnoj sobi, kako kažeš. Nije sam sebi postavio neka pitanja i tražio neke odgovore. Nije. Jer da je tako, bilo bi nemoguće da griješi. Nije se postavio ispravno prema sudnjem danu. Nije se razračunao sam sa sobom kako je to, da to neće biti jednostavno. Da će svaki grijeh biti iznešen. Da će svako dobro djelo biti iznešeno. Da ćeš za sve morati položiti račun.
da će ti sve biti prezentirano, da ćeš ti sam to morati pročitati. Pred kim? Pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Pred tvojim stvoriteljima. Oni koji te stvorio, koji ti je dao zadatke. Pa ćemo naći ljude da se boje svoga šefa u firmi. Strahuje od njega. Neki ljudi se čak i tresu. Pa neki ljudi čak i lažu. Neki ljudi i podmeću. Zbog čega? Zbog neke minimalne zadatke. Pa zamisli stanje kad dođeš pred Allah subhanahu wa ta'ala. Kome ništa nije skriveno. Koji zna ono što je skriveno i ono što je skrivenije od skriveno. I onda Allah subhanahu wa ta'ala razdvaja. Onda Allah subhanahu wa ta'ala razdvaja ljude na dvije skupine. Pa kaže uđuhu jevme idin basire. Uđuhu jevme idin nadire. Kaže toga dana neka lica će biti blistava. Ozarena. Radosna. A šta će biti razlog tije njihove radosti? Ila robbiha nazora. Gledat će svoga gospodara. Gledat će svoga gospodara. A taj gospodar neće prisaditi na njih. I ugostit će i njihov gospodar onako kako je ugostio onoga iz sure Jas. I oprostit će im i bit će od onih koji su uspjeli. Pa dalje Allah subhanahu, to je prva skupina. A druga skupina jeste muđu jevme idin basira. A kaže, toga dana će neka lica smrknuta biti. Namrgoćena. Otišu u propast. Propu u svakom pogledu. Svi ga se odreku. Svi mu se na neki način ismijavaju, jer je propalica. Došao je pred najmilostivije, ga nije našao milost. Pa šta mu ostaje nego da njegovo lice bude smrknuto? Tešku nevolju će, kaže, očekivati. Svjestan je, sve će mu doći u glavu. Ako se obistinio prvi dio priče o polaganju obračuna, o Allahu subhanahu wa ta'ala, o proživljavanju, o ovom, onom, onda je sigurno da će se obistiniti onaj drugi priče. Drugi dio priče. A to je da će biti bačen u džehennem. To je da će biti bačen u džehennem. Na najodvratnije mjesto. Shodno njegovim grijesima. Pa ćemo, kaže, naći neka mjesta u džehennemu od kojih se sam džehennem utiče. Pa ćemo naći mjesta u džehennemu u kojem će se jesti ogavna hrana. Pa ćemo naći džehennem u kojem nema ničega dobrog. Pa će se začuti krivici. Pa će ljudi početi biti kažnjavani shodno onom kako su griješili. I to Allah subhanahu wa ta'ala naziva velikom nevoljom. Kada Allah subhanahu wa ta'ala nazove nešto velikom nevoljom, to uistinu jeste velika nevolja. To uistinu jeste velika propast za nas, Allah subhanahu wa ta'ala toga sačuva. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala u sljedećim ajetima navodi svoju moć. Navodi svoju snagu. Navodi nam ono u što čak i nevjernici vjeruju. U što su svi sigurni da ih neće obići to. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala kella iza belagati taraqi wa qina man raq wa zanna annahu al-firaq waltafati saqu bisaq ila rabbika yawmidhin al-masaq fala sadaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, pazi, kad duša do ključnih kosti dobri, ovdje kad dođe duša, i kad oni kod tebe povikaju, ima li vidara, ima li neko da izliječi ovog čovjeka, gotovo je došla duša do grla, volite,
pomogli bi ti, dali bi sve samo da se, čitav dunjaluk, sve što treba, samo da se, da ne ide dalje taj proces. I uvjeri se da je to čast rastavak. Nema. Nema ništa, sve si pokušao. I lijekove, i aparate, i hitnu, i ovo, i ništa. Ništa ne pomaže. Ila lobike i ome izvinjeljme se. Toga dana će gospodaru tvome priveden biti. Toga dana će gospodaru tvome biti. Prilikom smrti Allah subhanahu wa ta'ala šalje melekul meuta. Čovjeku, svakom ponaosobu. Znači svaki čovjek koji napušta ovaj svijet, dolazi ti melekul meut i dolazi je dvije grupe meleka. Prva grupa je meleka su meleci milosti i druga grupa je meleka su meleci kažnjavanja. Ne znaju u kakvom stanju je duša. Ne znaju šta će se desiti kad izvadi. Pa melekul meut izvadi dušu čovjeku. I drži je i pita grupu meleka ko će ovo preuzeti. A oni čekaju ove u Allah subhanahu wa ta'ala. I onda, shodno tome kakva je tvoja duša, oni zgrabe tvoju dušu i nose je prema nebesa. Spominjali smo taj govor nekoliko puta. Pa šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala za one koji su bili nevjernici? Nije, kaže, vjerovao i nije molitvo ono. Nije istinu govorio i nije molitvo obavio. Nije planio. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala prijeti onima koji ne vjeruju i oni koji molitvo ne obavljaju. Walakin kadzaba wa tawalla. Ali kaže, zato poricao je leđa okretao. Pa ćeš naći danas ljude. Pa ćeš naći danas ljude. Sve će uraditi samo da te odvrati. Da odvrati od Allaha subhanahu wa ta'ala. Da odvrati od vjeri Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa i Allah subhanahu wa ta'ala opisuje u suri Ibrahim. Ko su ti? وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِ. Oni kaže, Allahu sudruge prepisuju da bi odvraćali od Allaha. Imamo takvo stanje danas. Ali najbolji opis je opis Allaha subhanahu wa ta'ala. Da znamo kako da se ponašamo s tim ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala nam ovdje daje i odgovor kako da se ponašamo prema njima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala i spominje. وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا. To je ono što mi znamo o njima. Oni kaže, oni Allahu pripisuju nekoga koji je Allahu ravni. Ko bi željeli da Allahu bude ravni. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala opisuje zbog čega to radi. Oni, kaže, to radi da bi odvraćali od Allahova puta. Znači, to je njihov cilj. I zbog toga oni to radi. I ako neko hoće da Allahu subhanahu wa ta'ala učini nekoga ravnim, Allah subhanahu wa ta'ala nam daje odgovor zbog čega to radi. Oni Allahovu prepisuju sudruga da bi odvraćali od Allahova puta. E sad se postavlja pitanje kako da se mi prema njima postavimo. Šta da radimo prema njima? Sabitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit bil hayati dunya wa fil akhirah. Najbolje da mu odgovoriš Kur'anom. U nastavku ajeta. Allah će, kaže, vjernike učiniti postojanom riječi na ovom i na budućem svijetu. Pa šta nam Allah subhanahu wa ta'ala kaže da im reknemo? Kul, reci tamattu. Uživajte. U tome što radite, uživajte. Gotovo. Kraj priče. Uživajte, zaista je vaš povratak u vatru. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Pa je kaže dalje Allah subhanahu wa ta'ala i onda je svojima bahato odlazio. Jesam, kaže, onog ponizio. Jesam se onom izgovorio. Pustio, kaže, nekakvu bradu, ide tam po nekakvim predavanjima. Jesam mu se, kaže, izgovorio. Ali se tim, pa Allah subhanahu wa ta'ala opisuje, pa je, kaže, svojima bahato odlazi. A šta mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Eula neke fe eula. Teško tebi, teško tebi.
Allah subhanahu wa ta'ala to kaže. Eula leke feraula, dva put. Nije jednom, nego dva put. Pa dalje u sljedećem ajetu, thumme eula leke feraula. I još kaže jednom, teško tebi, teško tebi. Eula leke feraula, thumme eula leke feraula. Teško tebi, teško tebi. I još jednom, teško tebi, teško tebi. E jahsebu insanu enju prasi suda. Zar kada čovjek misli da će sam sebi prepušten biti? Zar čovjek računa da će sam sebi prepušten biti? E jahsebu, Allah subhanahu wa ta'ala govori. Zar kaže čovjek može pomisliti da će sam sebi prepušten biti? I da neće odgovarati. Elem je umrtatan jomeni i juna. Zar kaže on, taj čovjek, koji misli da će sam sebi biti prepušten, nije bio jedna tačkica. Zar taj čovjek, koji misli, da, koji konta da će sam sebi prepušten biti, da ga je stvorila majka priroda, da ga je stvorio ovaj ili onaj, zar taj čovjek misli da će sam sebi prepušten biti? Ali mi je ponutvetan mi meni i juni. Zar taj čovjek nije bio tačka koja nastane od sjemenja koji se uva? Thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawwa. A zatim je od te tačke nastala jedna grudva. Allah subhanahu wa ta'ala opisuje ono što se dešava u stomacima naših matera. Zatim je, kaže, bio ugrušak kome smo onda razmet, odgled i skladnim likom učinili. Fe'ja'ala minhu zawjayn dhakara wa untha. Vidite mudrosti Allah subhanahu wa ta'ala. Vidite mudrosti Allah subhanahu wa ta'ala. Ko se brine o tome da ima dovoljno muškaraca i žena na svijetu? Ko se brine o tome da bude taj tevazu? Da bude i muškaraca i žena, da bi se mogla vrsta dalje širiti. Zamislite slučaj da se 50 i 100 godina rađaju samo muškarci. Ili samo žene. Zato Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže ađale min huze uđeni zekara vod unta. I od te, kaže, grudvi, od toga što je bilo unutra, stvara dvije vrste. Muškarca i žene. Ali se dalike bi kodili da ala enzuhija vrnta. Zar taj koji to sve radi nije u stanju da oživi mrtve, mi kažemo vela wa umala kulli shay'in qadir. Naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji sve može. Pa ga molimo da nam oprosti sa njegovom milošću i njegovom moći. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini u svih iskrenih robova. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala da ovo društvo i ovo sjedinje učini dokazom za nas, a ne protiv nas. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti i sramote naše pokri. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne Islam i muđahide na svakom mjestu. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala da zbliži srca muđahide. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala da očisti naše nijete i da nas nagradi za ono što smo se okupili tražeći njegovo plemene to lice. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti sve do najmanje grijeha. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovo bude razlog sjedinjenja našeg učenetu, inša Allah ta'ala. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da zbliži naše srce. Da kulu kavli hada, wa astagfiru Allahe li wa lakum, wa astagfiru innahu wa rahmanu rahim, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astagfiruka wa atubu ilayk.